Morate razumjeti gospodin Junckera, on to nije rekao za vašu javnost. On je to rekao za javnost u Evropskoj uniji. Vi ste sigurno čuli o zamoru proširenja Evropske unije u našim zemljama. To znači naši političari moraju objediti, ili kako se kaže, naši ljudi u našim zemljama da je to dobra stvar proširenje Evropske unije. To možete samo sa dobrim vijestima i ne sa lošim vijestima iz tih zemalja, regiona koje su u tom procesu. Još jedno značajno polje interesovanja i Evropske unije i Njemačke jeste sloboda medije u zemljama kandidatima. Ovdje smo imali više drastičnih slučajeva, od ubistva preko prebijanja novinara, paljenja imovine, neposlušnih medija, do sve glasnih optužbi da su neposlušni, da se neposlušni mediji smišljeno finansijski iscrpljuju kroz neravnopravnu poziciju na tržištu, nelojalnu konkurenciju, nepravednu distribuciju državne pomoći. Da li vi uviđate takvu praksu? Znamo o problemima medija i ovdje u vašoj zemlji i to stoji i u tim odgovarajućim izvještajima Evropske unije, Reporters Without Borders i drugih organizacija, UEPS i tako dalje. Ali tu opet moramo tražiti prije svega od tih institucija u vašoj zemlji, od odgovornih ljudi u vašoj zemlji, da o tome rasprave i da rešite problem. Ne možete očekivati da će neko izvana doći i reći sada morate i ovo i ono raditi. Ali mogu potvrditi da tema sloboda medija i ravnopravnost medija, Njemačka je podržavala veći projekt u prošloj godini sa jednom značajnom nevladinom organizacijom sa Dalibokom Uljarevićem, baš o toj temi kako to stoji sa reklamom za medije, odnos države. I to smo namjerno podržavali da bi postojili konkretni rezultati da se vidi da li ima ravnopravnost ili ne. I ustanovili su da to nema i tu očekujemo zaista posebno naravno prije svega na vladi u svim tim područjima gdje je vlada i nadležna da oni su odgovorni za ravnopravnost svih medija